Vlada Federacije dobila je danas podršku Doma naroda. Inicijativa za izglasavanje nepovjerenja podršku nije dobila. Za ostanak Novalićeve vlade glasao je 31 delegat, za smjenu je bilo njih 19, a jedan suzdržan. Na ovaj način podržan je reformski rad aktualnog saziva. Oni koji su ostali pri inicijativi stava su da je uspješna. Tvrde, pokazala se nova koalicija. Savez za bolju budućnost je bio protiv te inicijative i samim tim u stvari postao dio parlamentarne većine. Vlada bez podrške ovih stranaka koji se do sada nisu deklarisali kao vlast apsolutno nije imala podršku u parlamentu.